Rusi tuku raketama sistema S-300 i S-400 štede Iskandere ili im ih je ponestalo. Kijev i Zapad opet o nestašici oružja u Moskvi. Ako su u krivu, nekim je. Rusija pojačava upotrebu sistema protivvazdušne odbrane S-300 i S-400 za izvođenje udara na kopnene ciljeve, što sugeriše da su zalihe balističkih raketa Moskve pri kraju, rekao je danas portparol ukrajinskog vazduhoplovstva Jurij Ihnat. On je citirao krajinske obaveštajne službe koje tvrde da je Rusiji ostalo manje od 100 modernih raketnih sistema Iskander Alfanum Demo, preneo je Reuters. Ihnat je rekao da Rusija umjesto toga koristi sisteme S-300 i S-400 zbog toga što ih ima u izobilju. Neprijatelj pokušava da iskoristi svoj potencijal jer postoji mnogo raketa S-300 koje su već proizvedene i oni ih uveliko koriste na ovaj način, rekao je Ihnat. On je istakao da su S-300 pretnja. Naravno da nam neće Alfanum Demo biti dovoljno sistema sa zapada da obore svaki S-300 u vazduhu, pa moramo da ih uništimo na pozicijama sa kojih su puštene, naglasio je Ihnat.